Govorimo o najaktuelnijim projektima koji su realizirani u proteklom periodu u općini Novigrad Sarajevo. U centru Safet Zajko počeo je sa radom Centar za edukaciju, dokvalifikaciju i prekvalifikaciju u kojoj će se vršiti obuka za programiranje i rad na CNC i laserskim mašinama. Novo otvoreni centar obišao je načelnik Semir Efendić sa saradnicima i predstavnicima firme za proizvodnju CNC i laserskih mašina Dizart DOO sa kojom se realizira projekat obuke, dokvalifikacije i prekvalifikacije nezaposlenih osoba. Ovo je jedan specifičan program, obzirom da smo mi u Novom gradu imali jednu firmu koja se bavi proizvodnjom CNC mašina. Mi znamo da su CNC mašine u skoro svim proizvodnim procesima nezaobilazne. I odlučili smo se da zajedno sa ovom firmom koju je trebala jedna ovakva vrsta podrške krenemo u proces da se uspostavi ovaj centar za edukaciju ili prekvalifikaciju koji bi radila firma u sklopu ili pored svoje proizvodnje. I ono što je poznato da oni ljudi koji rade kod njih ili koji prođu proces obuke u ovoj firmi, konkretno Dizart, da oni nemaju problema na tržištu rada da pronađu svoje radno mjesto. Mi smo ovdje u ovaj objekat uložili neke 320.000 konvertibilnih maraka kako bi on bio pripremljen da firma Dizart sa svim svojim mašinama, opremom, znanjem uđe i uspostavi taj centar za edukaciju.